Uprko s brojnim zahtjevima koji su u opštinsku upravu pristizali od stanovnika ulice Jevte Vukovića i rukovodstva mjesne zajednice Mala Usora, ova površina je godinama bila obični makadamski put sa brojnim lokvama, odnosno njihov osnovni probleme. Napokon ulica je dobila izgled kakav zaslužuje, zbog čega stanovnici ovog dijela Teslića izražavaju zahvalnost aktuelnom opštinskom rukovodstvu za rješavanje njihovog višegodišnjeg problema. Značaj je veliki za, ova, za ustavnike ove ulice, zato što je ova ulica godinama bila ne, nesređena, neurbanizowana. Sad, ovako, ova, mi, mi smo godinama obraćali načelnicima, ovaj... Sad, ja bi se jednu ispred mjeseca zajednice zahvalio ova, na načelniku i njegovom kabinetu koji su prepoznali naše ova, potrebe, želje da se su asfaltira. Koliko ja ovdje živim, 67 godina, uvijek se rupa na rupi ovdje, ali niste mogli provući, isto također dole ulica, tako bilo sad nam je bolje. Prije naspa od izbora, pred izbore dođu naspu i odu, pa drugi dođu opet naspe, odu, a uvijek da izvinete rupe, ostanu jaruge, kiše, poplave, ove i tako. Ovo je bilo katastrofa ovdje, jaruge su bile da, da si plivu, u, nisi mogu ništa. Malo naspemo, hajde odvojimo od penzije, ovdje su većinom penzioniri bolesni. Naspemo, malo to ode, nema ništa. Sad se zafaljujemo, puno odneba do nekog god je ovo i pomislio da se ovo napravi, puno vam hvala, nemam šta da kažem. U opštinskoj upravi kažu da je asfaltiranje ove ulice sastavni dio programa uređenja građevinskog zemljišta, te da je opredjeljenje opštinske vlasti da makadamske ulice u gradu postanu prošlost, jer to Teslić kao turističko mjesto, kako navode, istinski zaslužuje. U ulici Jevte Vuković je asfaltiranje raskrsnice i desnog kraka ulici u dužini od 21 metra. Investitor ovih radova je opština Tesć, to je sva sredstva idu na teret opštinskog budžeta. Vrijednost ugovornih radova je 22.634 konvertibilne marke. Sve ove radove izvodilo je preduzeće planom iz Teslića. U toku ove godine u Tesliću je sedam ulica koje su imale makadamsku podlogu presvučeno asfaltom, zašto je iz opštinskog budžeta izdvojeno oko 270.000 konvertibilnih maraka.